Zavod za hitnu medicinsku pomoć u Novom Sadu raspisao je bio dve javne nabavke, jednu za nabavku jednog sanitetskog vozila i drugu za nabavku sanitetskog vozila za prevoz pacijenata i dva putnička vozila. Na prvom tenderu procenjena vrednost javne nabavke u konkursnoj dokumentaciji iznosila je 4.166.667 dinara. Nakon sprovedenog konkursa, u odluci o dodeli ugovora vidi se da je jedini ponuđač na ovom tenderu bila kompanija MIT DOO iz Novog Sada, koja je ponudila prodaju vozila po ceni od 4.160.000 dinara bez PDV-a. S obzirom da je bila jedini ponuđač, ova firma dobila je ovaj posao. Na drugom tenderu, čiji predmet javne nabavke su bila tri vozila, sanitetsko vozilo za transport pacijenata i dva putnička vozila, čija procenjena vrednost je bila 6.333.334 dinara, javila su se dva ponuđača, MIT iz Novog Sada i firma Nikom Auto iz Kragujevca. Interesantno je i da je i na ovom tenderu posao dobila firma MIT koja je imala nižu cenu od drugog ponuđača, a s obzirom da je najniža cena bila kriterijum, ovom preduzeću je posao i dodeljen, tako da bi uskoro Novosadska hitna pomoć trebalo da dobije četiri vozila. I prethodne nabavke vozila za zavod bila su od ove novosadske firme koja se inače bavi medicinskim instrumentima i tehnologijama.